Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik ocijenio je smiješnim i neozbiljnim poziv predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu da poštuje stav institucija BiH, a da ih pritom sam ne poštuje. Dodikovo reagovanje uslijedilo je nakon što je Komšić zatražio od Lavrova da poštuje opredjeljenje Bosne i Hercegovine za članstvo u NATO. Podsjetio je Komšića da takvog stava nema i da je vojna neutralnost opšte prihvaćeni stav Republike Srpske. Prije više od deceniju dijelio je packe i prijetio premijeru Srbije, Vojislavu Koštunici, a sada nediplomatski drži lekcije ministru spoljnih poslova Rusije, koja je garant Dejtonskog sporazuma. Željko Komšić podsjeća Sergeja Lavrova na njegovu izjavu iz 2009. kada je prvi put bio u Sarajevu, da je Rusija protiv širenja NATO-a, ali ako je NATO izbor BiH, da će to poštovati. Djelimično tačno, međutim, prenebregao je Komšić da kaže da je Lavrov tada rekao da odluke u pridruživanju NATO Bosna i Hercegovina ne smije da donosi pod pritiskom. To je suština i nedavne izjave ruskog ministra koja potvrđuje konzistentnost ruske politike prema Bosni i Hercegovini. Sjedinjene Američke Države i neke vodeće zapadnoevropske države zahtijevaju da bošnjačke i pojedine hrvatske političke partije koje su pod njihovim uticajem zauzmu kurs ka stvaranju unitarne države u Bosni. Cilj je jednostavan – uvesti Bosnu u NATO. Tragikomično je kada se mali osmjele da dijele lekcije velikim. Još tragičnije je nekog optuživati da ne poštuje institucije BiH, a pritom ih i sam ne poštuje, kaže srpski član predsjedništva. Milorad Dodik pita Komšića, ako je u Bosni i Hercegovini sve završeno u vezi NATO-a, zašto se od Srba traži potpis i saglasnost na slanje takozvanog godišnjeg nacionalnog programa za članstvo u NATO. Nisam ga čuo da je, recimo, od strane intervencionizma koji vidimo godinama ovdje zapadnih zemalja, bilo šta rekao ikad. Ali svakako je potičao odmah da reaguliše i reaguje vezano za samu Rusiju. Tačno je što je rekao Lavrov, ali nije tačno ono što je rekao Željko Komšić. Prema tome, naravno da pripada njegovom pravu da o tome govori, to nije stav u ime Bosne i Hercegovine. Vjerujem da to i Lavrov zna. Komšić, ali i ostali bošnjački zvaničnici pozivaju se na, kako kažu, odluku predsjedništva o želji BiH da bude članica NATO. Pritom uporno ignorišu stav srpskog naroda o tom savezu iskazan kroz deklaraciju o vojnoj neutralnosti usvojenu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Otišli su korak dalje i formiranje vlasti na nivou BiH uslovili nastavkom NATO puta. Stvari poput AMP-a, kao što su i stvari poput stranih sudija, ja znam da nas nisu pitanja koja nas okupljaju gdje mi dijelimo mišljenja. A zašto bismo onda mi rekli da to treba da bude uslov? Ako je ovo politika uslovljavanja, pa i mi ćemo dodati još nekoliko uslova za koje ja znam da njima ne odgovaraju. Bez sumnje nad Bosnom i Hercegovinom prepliču se interesi NATO-a i Ruske federacije. Medijske i političke ekspoziture NATO-a u Sarajevu aplaudiraju kada civilni i vojni zvaničnici sa zapada poručuju da nam je budućnost u tom savezu. A kada ruski diplomata samo upozori da je odluka o članstvu na narodima u Bosni i Hercegovini, to je onda širenje takozvanog malignog ruskog uticaja.